Dobar vam večer. Vrijeme je za dnevnik 2 radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Na početku vijesti dana. Jučerašnjim odlukama vlada Tuzlanskog kantona ublažila mjere protiv pandemije koronavirusa. Obavezan predškolski odgoj u Tuzlanskom kantonu počinje u ponedjeljak. Zbog pandemije koronavirusa velikom broju malih preduzeća u BiH prijeti gašenje. Federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica i gradonačelnik Zvornika potpisali ugovore o donaciji građevinskog materijala za izgradnju i obnovu kuća. Obilježena 28. godišnjica od zločina u Ahmićima kada su pripadnici HVO-a ubili 116 bošnjačkih civila, najmlađa žrtva, tromjesečna beba. Sinoć u BKC u Tuzli održana akademija u povodu Dana armije Republike BiH. Hoće li pacijentima iz Gradačca biti uskraćeno pravo na hemodijalizu u bolnici u Orašju? Sutra u BiH oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana slaba kiša, u višim područjima snijeg. Složena je epidemiološka slika u Tuzlanskom kantonu. Sve više novozaraženih, ali i preminulih od posljedica koronavirusne bolesti. 8 osoba iz Tuzlanskog kantona preminulo je od komplikacija zarazom koronavirusa u protekla 24 sata. Od testiranih 350 uzoraka, kod 113 osoba je potvrđen koronavirus, čime je broj trenutno zaraženih porastao na 1787. Procentualno broj novozaraženih u odnosu na testirane iznosi 32%. Trenutno se u bolnicama liječi 239 pacijenata, a na respiratorima je njih 7. U Bosni i Hercegovini je koronavirus potvrđen kod još 1279 osoba. Preminulo je 86 pozitivnih na koronavirus. Od toga u Federaciji 57, u Republici Srpskoj 24, a u Brčkom distriktu je preminulo 5 osoba. Prema broju novozaraženih, prednjači Tuzla sa 71 novozaraženom. Gradačac bilježi 19, Živinici i Doboj Istok po 5, Kalesija 4, Srebrenik i Gračanca po 2, te po jednu novozaraženu osobu imaju Banovići i Čelić. Prema riječima ministra za zdravstvo Tuzlanskog kantona, epidemiološka slika je relativno stabilna, ali zabrinjava veliki broj hospitaliziranih pacijenata sa težom kliničkom slikom. Ministar Jurić dodaje da je u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom krizni štab počeo sa relaksacijom mjera, među kojima je ponovo uspostavljanje hladnog elektivnog programa. Cijelili smo da u skladu sa mogućnostima zdravstvenih ustanova, prije svega UKC Tuzla, otpočne odvijanje i ovog hladnog elektivnog programa u nekom obimu do 30% njihovih redovnih aktivnosti. To se odnosi na operativne zahvate koji se izvode, dakle, u općoj anesteziji, koje zahtijevaju, dakle, prisustvo anestezijologa i intenzivnu njegu nakon operativnog zahvata. Kad su u pitanju, dakle, operativni zahvati koji se izvode u lokalnoj ili regionalnoj anesteziji, nema smetnje za njihovo izvođenje i u većem obimu od ovih 30%. Novom odlukom kriznog štaba Tuzlanskog kantona od ponedjeljka učenici se vraćaju u školske klupe. Nastava u osnovnim srednjim školama će se odvijati, dakle, po onom modelu da jedan tjedan na nastavu ide jedan dio odjeljenja, a drugi tjedan onaj drugi dio. Za studente medicinskog fakulteta koji oni obavljaju u zdravstvenim institucijama, izuzev studenata 12. semestra, dakle kliničkog staža, još uvijek se ne odvija, odnosno neće se odvijati. Ministar Jurić istakao je da novi propisi stupaju na snagu uz preporuku da ukoliko se u školama pojavi relativno veći broj oboljelih učenika ili nastavnog osoblja, nastavni proces u toj školi može se obustaviti i vratiti na online model. I dalje važi poziv na poštivanje higijensko-epidemioloških mjera. Obavezni program predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu koja su se ove godine upisala u osnovnu školu počeće u ponedjeljak 19. aprila. Dogovoreno je ovo na sastanku aktiva direktora predškolskih ustanova kojim su prisustvovali i predstavnici Ministarstva za obrazovanje i nauku i Pedagoškog zavoda Tuzlanskog kantona. Kako su pojasnili, obavezni program će se realizovati u skladu sa higijensko-epidemiološkim mjerama. Taj obavezni program će se realizirati u ukupnom fondu od 150 sati, s tim što se u toku dana ne može realizirati više od 3 sata. Dakle, svaki dan po 3 sata do ukupnog iznosa od 150 sati, kako je planirano. Planirano je da se obavezni program realizira u periodu od 19.4. do 28.6.
Imamo negdje prema našoj evidenciji oko 4000 učenika koji su upisani u prvi razred osnovne škole, tako da mislimo da će se moći realizirati u tom vremenskom periodu za sve učenike. Naravno, ovaj obavezni program će se realizirati u skladu sa higijensko-epidemiološkim mjerama koje su na snazi, tako da neće biti nikakvih poteškoća. Direktori predškolskih ustanova su izjavili da su predškolske ustanove i osnovne škole spremne za realizaciju tog programa, tako da ne očekujemo tu nikakve probleme. Zbog pandemije koronavirusa mala preduzeća u Bosni i Hercegovini pri kraju su s rezervama, a neka će se ubrzo zatvoriti. Upozorio je ekonomski analitičar Radmir Čavalić, pojašnjavajući da se to uglavnom odnosi na uslužnu djelatnost. Čavalić smatra da je to direktna posljedica nezaposlenosti u cijeloj državi. Malim i mikropreduzećima u Bosni i Hercegovini smanjuje se rezerve koji su imali uz pomoć koji su uspijevali održati svoju likvidnost. Vlasnici ovih preduzeća kažu kako im se smanjuju kapaciteti kao i broj kupaca, te da postoji realna opasnost da bi neka od ovih preduzeća ubrzo mogla prestati sa radom. Bojazan ovih poslodavaca pojašnjava i ekonomski analitičar Admir Čavalić. Najveće negativne posljedice ove recesije su upravo iskusila mikro, mala i srednja poduzeća, naročito obrtnici, razumijevajući da je porasla i osnovica za određene fiskalne obaveze ovog dijela privrede. Ono što je bitno navesti je generalno da mikro i mala poduzeća nemaju toliko raspoloživu cash flow, dakle gotovine, kako bi preživjeli na tržištu, opstali. Kako ističe Čavalić, naši potencijali su zaista ograničeni jer država nema toliko resursa da pomogne svima koji su u ovakvoj situaciji. Niti pomaže, niti kompenzira restriktivne mjere zatvaranja. U tom smislu poduzeća su prepuštena tržištu sama sebi, ali ako djeluju sa nizom tih blokada, barijera, onda je logično da ne mogu kao takva opstati. Vjerovatno će doći do kratkotrajnog blokiranja, to se već dešava. Čavalić kaže da ćemo ovakvih primjera nažalost u budućnosti imati mnogo, te da je direktna posljedica nezaposlenosti u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i čitave Bosne i Hercegovine. Povratnici ovih dana potpisuju različite vrste ugovora o podršci sa Federalnim ministarstvom za raseljene osobe i izbjeglice. Ugovore za izgradnju stambenih objekata danas je potpisalo 12 povratničkih porodica u Zvornik, dok su 54 povratnika potpisala ugovore za održivi povratak. Sa gradonačelnikom Zvornika potpisan je sporazum o zajedničkom učešću u različitim infrastrukturnim projektima. Vrijednost danas potpisanih ugovora iznosi oko 1 000 000 maraka. Prije 20 godina u rodnu Gluminu vratio se Arif Dedić. Njegova sedmočlana porodica živi u kući koja nije uslovna za život. Arif je trenutno nezaposlen. Priča nam da se bori da prehrani svoju porodicu te da nema mogućnosti da popravi životne uslove. Danas mu se, kaže, pružila prilika da može svoj dom učiniti dostojnim življenja. Arif je jedan od 12 povratnika u Zvornik koji je danas sa Federalnim ministarstvom za raseljene osobe i izbjeglice potpisao ugovor za dodjelu građevinskog materijala. Znači puno. Puno mi znači da nam se to uradi, da imam kako treba, da spavam, da živim, da boravim, eto, ja imam djeca. Pored ugovora za izgradnju i rekonstrukciju stambenih jedinica, Ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice Federacije Bosne i Hercegovine danas je sa povratnicima u grad Zvornik potpisalo i 54 ugovora za pomoć u održivom povratku. Sa gradonačelnikom Zvornika potpisan je sporazum o zajedničkom učešću u različitim projektima izgradnje infrastrukture. Kako je tom prilikom istakao resorni ministar Edina Ramić, ministarstvo će i u narednom periodu nastaviti s podrškom povratnicima u grad na Drini. Pored toga, Ministarstvo će u narednom periodu podržati određene privredne subjekte, dakle sa područja grada Zvornika, koji će zaposliti jedan dio povratničke populacije. Na području grada Zvornika mi smo u proteklih 5 godina investirali negdje oko 8 600 000 konvertibilnih maraka, a samo danas smo potpisali sporazume negdje već blizu 1 000 000 konvertibilnih maraka, tako da ćemo do kraja godine imati još sličnih projekata i nadam se da ćemo na taj način popraviti položaj onih koji su se ovdje vratili. Dobra saradnja lokalne zajednice i federalnog ministarstva rezultat je mnogih realizovanih i projekata u fazi realizacije, kazao je prvi čovjek grada Zvornika. Ono što bih ja danas istakao jeste da smo
potpisali memorandum gdje će ministarstvo učestvovati dobrim dijelom u finansiranju izrade projektne dokumentacije za vodovod Zapad. Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice nastavit će podršku povratnicima na području entiteta Republika Srpska kako bi se poboljšao njihov položaj. S tim ciljem jučer su otvorena tri javna poziva i to za refundiranje troškova poreza i doprinosa za uposlene povratnike, podrška razvoju startupa te podrška investicijskim projektima u cilju zapošljavanja povratnika za 2021. i 2022. godinu. U mjestu Ahmići pored Viteza danas je obilježena 28. godišnjica od kada su pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane ubili 116 bošnjačkih civila. Najmlađa žrtva u Ahmićima 16. aprila 1993. godine bila je tromjesečna beba, a selo je bilo potpuno uništeno. Porodice ubijenih stanovnika Ahmića godinama upozoravaju da se i dalje traga za tijelima 29 ubijenih, kao i da nisu procesuirani svi odgovorni za ovaj zločin. Za zločin u Ahmićima osuđeno je 6 osoba. Porodice ubijenih i brojni dužnosnici odali su danas počast 116 bošnjačkih civila koje su prije 28 godina ubili pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane u mjestu Ahmići pored Viteza. Obilježavanju ove tužne godišnjice prisustvovao je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, koji je ponovio da je 116 civila mučki ubijeno, zbog čega se nikada ne smije zaboraviti šta se dogodilo u ovom dijelu Bosne i Hercegovine, ali i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine od 1992. do 1995. godine. Uvijek ćemo se toga sjećati, prenosit ćemo to mlađim generacijama. Ovo se ne smije zaboraviti jer zaborav je opasan. Zaborav može da odvede u ponavljanje zločina. Predsjednik stranke Demokratske akcije, Bakir Izetbegović, nazvao je zločin počinjen u Ahmićima prije 28 godina genocidom, jer je njegov cilj bio da se ubije svaki stanovnik Ahmića, od djeteta od 3 mjeseca, djece od nekoliko godina, žena i drugih civila. Potpuno je etnički očišćeno ovo mjesto. I da se takve stvari ne bi ponavljale, oni koji su to osmislili, koji su to počinili, moraju biti primjerno kažnjeni. U slučaju Ahmića to nije tako. Dakle, par nalogodavaca i par direktnih izvršilaca i 118 godina izrečenih kazni za 116 ubijene djece, žena, civila. Iz udruženja 16. april upozoravaju da do danas nisu pronađeni posmrtni ostaci svih ubijenih stanovnika Ahmića, niti su procesuirani svi odgovorni za ovaj zločin. Do sada je ekshumirano i ukopano 87 osoba na centralnom šehidskom mezaru u Vitezu, a 29 se vodi kao nestali. Apelujem i molim sve ljude koji imaju bilo kakve informacije da nam kažu i prezentiraju informacije gdje su naši najmiliji, mnogobrojne rodbine i komšije, da ih možemo ukopati na način dostojanstven čovjeku. Za zločin u Ahmićima osuđeno je 6 osoba, od čega je Haški tribunal izrekao 5 presuda, među kojima je i kazna od 25 godina zatvora Dariju Kordiću, koji je oslobođen nakon izdržane 2/3 kazne, dok je sud Bosne i Hercegovine na 10 godina zatvora osudio Paška Ljubičića. Svečana akademija u povodu Dana armije Republike Bosne i Hercegovine održana je sinoć u Tuzli. Organizatori su Savez demobilisanih boraca Tuzlanskog kantona i koordinacija Saveza boračkih udruženja, odnosno organizacija Tuzlanskog kantona. Svečanosti su prisustvovale brojne istaknute ličnosti i borci, a u sklopu akademije organizovana je izložba posvećena odbrani Bosne i Hercegovine u periodu 1992-1995. čiju postavku je pripremio Muzej Istočne Bosne. 15. aprila 1992. godine zvanično je formirana Armija Republike Bosne i Hercegovine, koja se suprotstavila daleko brojnijem i naoružanijem agresoru kako bi zaštitila teritorijalni položaj, suverenitet i integritet. Da se ne zaborave važni događaji iz novije historije, Savez demobilisanih boraca i koordinacija Saveza boračkih organizacija upriličili su svečanu akademiju. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila vojska koja je zajedno sa jedinicama MUP-a odbranila Bosnu i obezbijedila mir i sigurnost za sve njene građane bez obzira na vjersku, etničku i političku pripadnost. To je ono čime se ponosimo svi mi kao stanovnici ovih prostora.
Koliko je bio težak, ali i značajan put Armije Republike Bosne i Hercegovine u ratnim godinama, sve prisutne podsjetio je general u penziji Hazim Šadić. Na današnji svečani dan želim da vas posjetim da ovaj mir što ga mi danas imamo, što ga baštinimo i lijepo živimo u njemu, nije nam došao kao donacija ni sa zapada ni sa istoka. Nikoga nije donirao to. Ovaj mir su donijeli i darovali nam pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ovaj mir su nam doprinijeli i dali naši najbolji sinovi, dajući svoje ono što najviše imaju svoje živote. U resornom ministarstvu nastoje unaprijediti status boraca i njihovih porodica. Zadatak ministarstva je da uvijek unapređuje status boračke populacije i članova njihovih porodica. Evo, budžetom za 2021. godinu putem resornog ministarstva je planirano 16,2 miliona konvertibilnih maraka i dakle to dijelimo na boračku populaciju putem programa, putem javnih poziva. U sklopu svečane akademije organizovana je i izložba posvećena odbrani Bosne i Hercegovine u periodu od 1992. do 1995. čiju postavku je pripremio Muzej Istočne Bosne. Jedan dio izložbe odnosi se na dokumentarnu građu, dakle fotografije iz perioda 1992. do 1995. Drugi dio odnosi se na trodimenzionalne predmete, kao što je ovaj grb ovdje, reljef. Trodimenzionalni predmet, odnosno minsko-eksplozivna sredstva, pancirna košulja, pancirni prsluk kapetana Hajre Rahmetli, kapetana Hajrudina Mešića. Onda treći dio je multimedijalni, dakle videomaterijal i audiomaterijal, dakle patriotske pjesme iz perioda 1992-95. i videomaterijal koji prikazuje ratne snimke nastale u ratu. Pod zastavom Armije Republike Bosne i Hercegovine tokom agresije borili su se pripadnici svih bosansko-hercegovačkih naroda. Grupa pacijenata iz Gradačca koji se 5 godina dijaliziraju u kantonalnoj bolnici u Odžaku u ponedjeljak će odbiti medicinski tretman jer im se onemogućava dalje liječenje u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Kako nam je rekao Tomislav Žuljević, predsjednik Federalnog udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika, direktor kantonalne bolnice u Odžaku, po svaku cijenu želi da ove teške bolesnike i 100%-ne invalide prebaci u dijalizni centar u Gračanici, pravdajući to nerentabilnošću i velikim ekonomskim i financijskim gubicima. Više od godinu dana traje borba pacijenata iz Gradačca da ostanu na dijalizi u Odžaku, koji im je puno bliži od dijalize u Gračanici. Međutim, iz kantonalne bolnice Orašje su rekli da im više neće pružati tu uslugu, jer pripadaju Tuzlanskom kantonu i upućuju ih na dijalizni centar u Gračanici. Kako nam je rekao predstavnik ovih pacijenata, Rahman Haseljić, iz kantonalne bolnice u Orašu dobili su obavještenje da od 19. aprila više neće moći da koriste usluge dijaliznog centra u Odžaku. Kanton odredio je dodatno 35 maraka na onu vrijednost što Federalni fond solidarnosti plati, tako da bi dijaliza došla 100-200 i nešto maraka, to bi bilo u onome prosjeku, znači najviše što se može ostvariti u Bosni i Hercegovini. Međutim, ovaj direktor, odnosno ravnatelj bolnice Oraš, i one izvičit kao da se treba njemu da dadne za bolnicu 250 maraka. Iz Udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine poručuju da je svima poznato da se iz Federacije Bosne i Hercegovine, tačnije iz Fonda solidarnosti, izdvajaju financijska sredstva za svakog dijaliznog pacijenta, pa tako i za ovih 6 bubrežnih bolesnika iz Gradačca. Sve smo pokušali, pisali dopise, molili, tražili rješenja, pa čak smo evo prije 2 dana našli rješenje da Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona nešto refundira kantonu Posavskom i oni su na to pristali. Međutim, i pored toga direktor bolnice nije pristao na takav ugovor i dogovor i onda su pacijenti jednostavno odlučili da tog 19. dokad im traje dijaliza, dakle dokad su im dali rok,
da se jednostavno isključe u znak protesta. Iz Udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine su podsjetili da se bubrežni bolesnici svaki drugi dan priključuju na dijalizne aparate po više od 4 sata. Nakon tretmana se nalaze u veoma lošem stanju poput niskog krvnog pritiska, mučninama i drugim pojavama. Zbog toga smatraju da je način uštede novca na štetu dijaliznih bolesnika pogrešan, nepotreban i neopravdan. Sutra će u Srebreniku biti ukopan primarius dr. Ibrahim Zukić, koji je nakon teške bolesti preminuo 14. aprila u 60. godini života. Dženaza nama sutra će u 15 sati krenuti ispred kuće žalosti prema mezarju Stublić. Ibrahim Zukić bio je predsjednik gradskog odbora Stranke demokratske akcije Srebrenik te član parlamenta federacije. Na posljednjim lokalnim izborima u Srebreniku bio je i kandidat za gradonačelnika. Složena epidemiološka situacija u kantonu i državi nalaže nam ozbiljan odnos prema sebi i drugima. Poštivanje higijensko-epidemioloških mjera nema alternativu. Nosite maske, držite distancu i izbjegavajte masovna okupljanja. Toliko u Dnevniku. Hvala za pažnju i ugodne popodne, odnosno večer. Hvala za pažnju. Sport kanalima uz M-Sat već od 7,5 km mjesečno. M-Tel, imate prijatelje. Može. Tri, četiri. Jedan, dva, tri. Zamislite svijet bez muzike. Korisnici muzičkih autorskih djela, zaključite ugovor sa Amusom. Koristite muziku legalno. Amus, vaš partner. Predstojećeg vikenda na rasporedu 26. kolo nogometne MTL Premier lige Bosne i Hercegovine. Po tri meča se igraju u subotu i nedjelju. Prvog dana vikenda se sastaju Sarajevo Borac, Mladost Doboj Kakanj, Tuzla City i Krupa Sloboda. Tuzlanski premier ligaš u ovaj meč ulazi sa 8. mjesta prvenstvene tablice sa 25 osvojenih bodova, dok se Krupa trenutno nalazi na posljednjem mjestu. Crveno-crni bi se eventualnom pobjedom dodatno udaljili od mjesta koja vode u niži rang takmičenja. U nedjelju se sastaju Olimpik Zrinski, Radnik Bijeljina Željezničar i Široki Brijeg Velež. Futsal klub Salines Tuzla City ulazi sutra u finalnu seriju play-offa za prvaka Bosne i Hercegovine protiv ekipe Mostar Stari Grad. Tuzlaci brane titulu prvaka od prošle godine, a u play-off su ušli sa pozicije 2 u prvenstvu, tako da Mostar ima prednost domaćeg terena ako bude treće utakmice. Na preskonferenciji u Tuzlanskoj pivari, koja je jedan od glavnih sponzora kluba, direktor Sinanović je dao podršku ekipi, a trener Rajić i igrači su spremni da odbrane titulu. Svjesni su kvaliteta protivnika, ali i svojih mogućnosti, tako da se nadaju novoj tituli prvaka. Došli smo do tog finala i to sa drugog mjesta. Smatram da će finale biti veoma, veoma teško za obe ekipe. Svi znaju da je teže braniti nego osvojiti prvenstvo, ali mi ćemo dati sve od sebe da odbranimo ovu titulu. Treba će nam puno energije, puno volje. Nadam se da imamo svi zajedno u klubu. Tako da nadam se povoljnom rezultatu i naravno apsolutno ne kažem da je neko favorit između te dvije ekipe, ali smatram da bi mi nekom našom energijom i nekom našom zalaganjem i svemu tome trebali da osvojimo titulu. Prva utakmica je na rasporedu sutra u Mostaru od 18 sati, nakon toga druga u Tuzli u Mejdanu u srijedu, a eventualna treća bi se ponovo igrala u Mostaru.
Salines ima iskusnu ekipu i vjeruju da će i ove sezone prilazni pehar za prvaka Bosne i Hercegovine zadržati u Tuzli. U okviru 24. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine za rukometaše Sloboda u Mejdanu dočekuje Gračanicu. U oči kantonalnog derbija obje ekipe imaju po 30 bodova i pobjeda im je neophodna u borbi za mjesta koja vode u evropska takmičenja. Na današnjoj konferenciji za medije trener crveno-crnih Davor Kadić istakao je kako dobro poznaju gostujuću ekipu. Uradili su analizu protivnika i uz ozbiljan pristup i zalaganje učinit će sve što je neophodno kako bi došli do nove pobjede. Uradit ćemo sve moguće što se tiče do nas da bi ostavili, odnosno da bi ostvarili ta dva boda. Mislim da nekih prevelikih iznenađenja što se ove dvije ekipe što tiče neće biti, jer dosta dobro kako mi njih, tako i oni nas analiziraju i vjerujem da će obe ekipe ući sa dosta želje, volje, žara da ostvare te neke bodove. Susret između Slobode i Gračanice igra se u nedjelju u dvorani Mejdan sa početkom u 16:30.